Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Bel Gost, Bel Televizije. Večeras, kao što smo i najavili u programu, razgovaramo sa ministrom prosvete i kulture Republike Srpske, Goranom Mutabdžijom. Gospodine Mutabdžija, dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Mnogo je večeras otvorenih pitanja, evo nekako poslednjih dana upravo je ministarstvo kojim vi rukovodite u centru pažnje domaće javnosti. Krenimo nekako od ovih gorućih pitanja, aktuelnih. Ovdje što se tiče Banja Luke, naravno aktuelne pitanje i studentskog doma Nikola Tesla, četvrtog paviljona, odnosno izgradnja četvrtog paviljona. Vi treba da razgovarate, ili tako, sa predstavnicima studentskog doma. Da li došlo do tog sastanka i da li se uopšte to pitanje može riješiti? Ja sam pozvao studente da razgovaramo, odnosno pristao sam njihov poziv da razgovaramo. Do tog sastanka nije došlo jer oni se nisu odazvali, iako su prije toga rekli da će doći. Ne ulazim u razloge. Ja sam i dalje otvoren za razgovor. Ali to nije suština. Suština je na koji način obezbijediti sredstva za paviljon broj 4 u studentskom domu. Ja sam njih upoznao odmah po mom dolasku u Banja Luku sa tim važnim pitanjem i to je pitanje kontinuiteta mog prethodnika koji je dobrim dijelom situaciju, da tako kažemo, kanalisao. A ona se svodi na sljedeće. U strategiji razvoja studentskog standarda u Republici Srpskoj je pitanje četvrtog paviljona veoma visoko kotira, odnosno najvažnije pitanje i to će se sredstva, i sredstva za to su planirana iz kredita Evropske investicione banke. To je iznos od 5 miliona evra, namijenjen isključivo za četvrti paviljon i ta sredstva, kako sada stvari stoje, vjerovatno će biti operativna, da kažemo, u toku ove građevinske sezone. Mi smo se uzdali da će to biti i ranije. Međutim, objektivno nisu još uvijek operativna. Drugih 5 miliona iz iste tranše, odnosno iz istog kredita od 10 miliona, namenjena su za Univerzitet u Istočnom Sarajevu, odnosno za rješavanje pitanja studentskog standarda tamo. 2 miliona evra za završetak studentskog doma u Foči, pola miliona evra za opremanje bogoslovije, zrade Bogoslovskog fakulteta i 2,5 miliona za rešavanje dijela pitanja u Istočnom Sarajevu i na Palama. Imamo i viziju kako i to treba da riješimo. Znači, ovdje nije pitanje, da budemo precizni, da li će to biti, nego je samo pitanje kada ćemo uspjeti to sve da realizujemo. Nemamo uopšte dilema gdje sredstva treba da idu i nemamo uopšte dilema da li je to potrebno. Jeste potrebno, znamo dok li ćemo uzeti sredstva, samo ne zavisi od nas termin kada će biti raspoloživa. Ministre, kad sam rekao da je večeras mnogo otvorenih pitanja o kojima ćemo razgovarati, ovo je nekako i vaše prvo gostovanje na našoj televiziji, pa za gledalce večeras možda je sigurno bitno da znaju u kakvom ste vi zapravo stanju zatekli Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske nakon što ste došli na njegovo čelo. Pa kao u svakom poslu, kad čovjek dođe, treba mu vrijeme da se upozna sa ljudima, ipak je to veliko ministarstvo u kome radi 80 ljudi, po sistematizaciji 110. Drugim riječima, pokrivamo veoma krupna pitanja, da tako kažemo, i široke oblasti, svrstane u resore obrazovanja i kulture. Ja sam naslijedio predlog, stvari novu sistematizaciju, koja je iz ove perspektive gledano neadekvatna. Tako da smo mi odmah nakon 2 mjeseca krenuli u izradu nove sistematizacije radnih mjesta i organizaciju ministarstva koja podrazumijeva 3 resora. Resor za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje, resor za visoko obrazovanje i resor kulture. Stoga od pomoćnika u ministarstvu imam samo pomoćnika za kulturu, a ove druge resore pokrivaju koordinatori. Slično je i na nižim nivoima organizacijne strukture, što znači da ima dosta pitanja koja treba da rješavamo za neka nam materijalna sredstva i baš nisu neophodna, a za druga smo snažno limitirani. To sam vas pitao zbog jednog prostog razloga. Nekako je baš u periodu kad ste vi došli na čelo Ministarstva prosvete i kulture bio aktuelan slučaj profesora Nurkića, odnosno njegove sporne diplome. E sad, nekako u javnosti, to je dosta brzo prošlo, čitava priča je vrlo brzo završena. Postavlja se pitanje, da li je slučaj profesora Nurkića, ako ga možemo tako nazvati, jedan izolovan slučaj,
ili možda imate neke nove informacije da li ima te, da kažemo, hiperinflacije lažnih diploma? Nešto se naljutite ako ja kažem da ispravimo dvije greške. Prvo, dotični gospodin nije profesor. I drugo, on se zove Šaban Nurić. Nurić, dobro. On je predavao na dva naša privatna univerziteta, na jednom 10 predmeta, na drugom 5, i to iz različitih užih naučnih oblasti, odnosno čak iz različitih naučnih polja. Imamo krupan problem s tim i mi smo na putu da rešimo to pitanje zajedno sa visokoškolskim ustanovama na kojima je on i radio. Da li ima još takvih pitanja? Mi to ne možemo sa sigurnošću da kažemo, ni da, ni ne. Po dolasku na ovo mjesto, ja sam se uz konsultaciju sa svojim saradnicima odlučio da pošaljemo sve diplome koje su nostrifikovane u Komisiji za priznavanje dokumenata u instituciji koja se zove Centar za informisanje i priznavanje dokumenata iz oblasti visokog obrazovanja. To je Agencija savjeta ministara, locirana je u Mostaru. I mi smo proslijedili svih 3000 diploma za prvi, drugi i treći ciklus. Do sada je dobar dio diploma tih, da tako kažem, i prošao određenu fazu provjere, iako imamo vrlo krupne probleme u tom smislu. I to da agencije koje su odgovorne u drugim državama da provode te provjere, traže različite uslove. Jedni traže novčanu naknadu za obradu svakog zahtjeva u visini od 80 evra, drugi traže notarsku obradu, a treći traže pismeni zahtjev, odnosno pismenu saglasnost kandidata čija se dokumenta provjeravaju. Drugim riječima, čitav evropski prostor visokog obrazovanja nije harmonizovan u tom domenu. Imali smo priliku da razgovaramo sa ljudima iz Evropske komisije, iz Generalne direkcije za visoko obrazovanje, koji su nas upoznali da je taj problem evidentan i u drugim zemljama i da još uvijek se nije našlo najsretnije rješenje na koji način po automatizmu te se stvari mogu rješavati. Imamo jedan, recimo, otvoren put da kroz prepoznavanje naše agencije za akreditaciju, koja bi trebala da postane dio mreže agencija u evropskom okviru za akreditaciju visokoškolskih ustanova, u suštini bi i to pitanje bilo djelomično rješeno. Najkraće rečeno, ovo je jedno kompleksno pitanje koje podrazumijeva čitav niz postupaka koji se moraju preduzeti i da se ovo pitanje riješi na najkvalitetniji način. Mi smo na dobrom putu da to završimo. Kad već govorite o rješavanju tih krupnih pitanja, naravno, pomenuti slučaj je samo jedan od njih. Međutim, ono što je ministar nekako, evo, primjetno, neću, naravno, reći ništa novo, naravno, vidimo da svake godine izlaze nove, da kažemo, generacije visokoobrazovanih ljudi. Relativno mali broj njih nađe neko zaposlenje, ipak kolege su sklone ocjeni da kažu armija visokoobrazovanih ostaje nezaposlena. Da li možda možete evo sada u toku vašeg mandata na neki način da barem to rješavanje tog pitanja pomirite s mrtve tačke? Definitivno u obrazovanju nema lakih pitanja. Pogotovo ako je to veza sa tržištem rada i ako su to goruća pitanja koja danas opterećuju sve države u okruženju. Kao analogiju reći ću da danas u Evropi, odnosno na prostoru Evropske unije, ima 21 milion nezaposlenih mladih ljudi, ali istovremeno imaju i 2 miliona radnih mjesta koja nisu pokrivena, jer nema adekvatne radne snage. To znači da s jedne strane ni u Evropi ne mogu, na prostoru Evropske unije ne mogu lako da riješe pitanje zapošljavanja mladih. Vidimo talase protesta koji se dešavaju od Španije pa do Grčke. Jasno. A sa druge strane, imamo ljudsku potrebu i prirodnu potrebu svakog pojedinca da se obrazuje i da radi posao za koji je školovan. Dolazimo u nesklad između mogućnosti realnog tržišta, odnosno realne privrede koju imamo i
tržišta radne snage, s druge strane, da se ta dva procesa pomire. I normalno, u ovim uslovima, danas pogotovo se nalazimo mi, koji pretpostavlja krupne društvene promjene od prestrukturiranja privrede, vlasničke transformacije, recesije u kojoj se nalazi kompletna privreda ovoga regiona, ovako krupna pitanja ne mogu se bezbolno rješavati. S tim u vezi očekuje društvo od nas da riješimo i pitanje upisne politike, veze sa tržištem, profilisanja određenih zanimanja koja imaju veću prohodnost. Dužni smo da kažemo još nekoliko stvari. Prije svega, moramo da kažemo da ovo pitanje nije pitanje jednog pojedinca ili ovo nije pitanje samo Ministarstva prosvjete i kulture. Ovo je pitanje koje prevazilazi snagu današnjeg našeg društva da može biti efikasno riješeno i za kratak vremenski period. Najkraće rečeno, ovo su pitanja koja podrazumijevaju strpljivost, podrazumijevaju podizanje kvaliteta rada na visokoškolskim ustanovama i stvaranje pretpostavki da se prepoznaju najkvalitetniji kadrovi. O čemu se radi? Za godinu dana na tržištu radne snage u Republici Srpskoj broj visokoobrazovanih ljudi je povećan za 100%. Znači, sa 2010. na 2011. za godinu dana je broj nezaposlenih sa visokom stručnom spremom sa 5.300 došao na skoro 11.000. Ja ne ulazim sada u strukturu sa kojih univerziteta su ti studenti došli. Kao što znaju naši gledaoci, sve visokoškolske ustanove u Republici Srpskoj su ravnopravne, bez obzira da li su iz javnog sektora ili privatnog. Nama sada treba određeni instrument da kažemo gdje je kome mjesto. Naprimjer, 25 visokoškolskih ustanova u Republici Srpskoj školi je jedan isti izlazni profil, diplomirani ekonomista. Šta mi kao ministarstvo želimo? Da kažemo na osnovu kriterijuma, na osnovu parametara koje imamo mi o svim visokoškolskim ustanovama, gdje je kome mjesto na toj skali od 1 do 25. Nije dovoljna neka referentna lista međunarodnih univerziteta na kojima se recimo naše visokoškolske ustanove baš ne nalaze na nekoj sjajnoj poziciji. Govorimo o indeksu citiranosti i vidljivosti na internetu. Na šangajskoj listi nas nema. Drugim riječima, govorimo o nečem kako da kažemo gdje je mjesto ekonomskog fakulteta u Banja Luci, gdje je mjesto ekonomskog fakulteta Spala, gdje je mjesto nekog privatnog fakulteta ili neke visoke škole. Mi to mislimo rješavati kroz rangiranje. Prije svega uvažavajući kriterijume kao što su broj stalno zaposlenih nastavnika, u kojim su zvanjima, zatim reference tih nastavnika u smislu objavni radovi na SCI listi, međunarodnoj referentnoj listi naučnih radova. Drugim riječima, uzeti ćemo u obzir i materijalno-tehničke uslove kojima studenti školuju da bi došli do jednog cjelovitog presjeka stanja na osnovu kojeg možemo reći da ta institucija jeste u sistemu visokog obrazovanja u Republici Srpskoj, ali to je institucija koja se nalazi na 22. mjestu. Pa sutra poslodavac, kada između dva diplomirana studenta, odnosno dvojice ekonomista, bira, neka obrazloži zašto prima onoga sa univerziteta koji je ili visoke škole koji je na 22. mjestu, a ne onoga sa pozicije broj 1 ili broj 2. E sad, kad već govorim upravo o toj temi, dakle, pomenuli ste rangiranje, naravno, visokoškolskih ustanova. Ono što je nekako sad aktualno je upravo ta akreditacija. Da li će to rangiranje biti obavljeno po završetku akreditacija ili će taj možda proces nekim planom biti obavljan, da kažem, istovremeno? Objektivno, za sada mi imamo samo akreditovan jedan javni univerzitet, univerzitet u Istočnom Sarajevu, u postupku je akreditacija i drugog javnog univerziteta u Banjoj Luci i to je posao koji je pred nama i koji će biti uspješno završen u osnovu ovoga što imamo do sada. Za ovo što ja govorim, nama nije neophodna akreditacija. Mi imamo podatke
o broju zaposlenih, o njihovim referencama. Mi moramo da sjednemo zajedno sa kolegama iz Ministarstva za nauku i tehnologiju i da pogledamo određene baze podataka, prije svega mislim na ECRIS, mislim na druge baze u kojima su pohranjeni podaci o naučno-istraživačkom radu naših nastavnika i na osnovu toga da to na adekvatan način izvodujemo i da kažemo gdje kome mjesto. Prethodno ste, evo, slušao sam vas, pomenuli dvije važne stvari. Dakle, statistiku Evropske unije i naravno probleme domaćih, da kažemo, osnovnih i srednjih škola. Međutim, ono, ministre, što sam htio samo da pitam, da vas pitam zapravo je u čemu je, dakle, tu osnovni problem? Dakle, da li je to neusklađenost potreba sa tržištem rada? Da li je to sad, da kažemo, problem u neku ruku i u ovim privatnim srednjim školama? Šta je, dakle, tu problem? Kako ministarstvo može da, kada kažemo, ne može da riješi, ali da možda pomogne mladim ljudima da se školuju za ona deficitarna zanimanja? To pitanje podrazumijeva da sagledamo nekoliko stvari. Prva je želje pojedinaca. I sve dalje što se dešava, uvijek se vraćamo na taj početak. Na početku i na kraju tog puta uvijek stoji učenik i njegovi roditelji sa ambicijom da učenik upiše određeni fakultet. I to je potpuno legitimno pravo na koje mi ne možemo da utičemo. Mi kao ministarstvo možemo da sugerišemo neka rješenja. Mi možemo da govorimo kakva je prohodnost određenih profila izlaznih trenutno na tržištu rada. Međutim, ti mladi ljudi se danas upisuju za 4 godine. Situacija će se, nadam se, bitno popraviti. Imamo li mi pravo da nekome uskraćujemo pravo na obrazovanje i slobodan izbor određenog zanimanja? Jasno je da nemamo. Također, imamo potrebu kao organizovano društvo da određene oblasti uredimo na način da se zna ko može da školuje, pod kojim uslovima i drugim riječima ko to može da izvodi. U tom kontekstu mi nastavimo da popravimo zakonska rješenja, podzakonske dokumente koji jasno definišu parametre o kojima govorimo. Tu vidim prije svega ulogu ministarstva u legislativi koja će jasno postaviti okvire za školovanje i na prvom ciklusu, ali svakako i na drugom i trećem ciklusu studiranja. Ili da budemo jasan, na ono što se zove fakultet, ono što se zove master studij i ono što se zove danas doktorski studij. Nekako smo dobar dio emisije posvetili upravo visokom obrazovanju, ali ne možemo da nekako stavimo drugi plan. Isto jedan bitan segment, a to je naravno kultura. Upravo na unapređenju kulture, poznavaoci uvijek kažu, treba dodatno raditi, ulagati znatan napor. Ako govorimo o planovima Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske do kraja godine, upravo kada je riječ o kulturi, da li ste možda planirali neke aktivnosti? Šta treba da usledi u narednom periodu? Da sredstva koja su obezbjeđena ili koja su planirana, da ih podijelimo. Završen je konkurs za programske aktivnosti u oblasti kulture, odnosno za institucije koje se bave određenim kulturnim aktivnostima i mi smo taj iznos od 500.000 maraka kroz javni konkurs ocijenili i stavili na uvid javnosti. Pokušali smo da nađemo mjeru između onoga što se zove kultura za sve ili u najširem smislu riječi onaj segment kulture koji je danas najprepoznatljiviji, najvidljiviji. Od umjetničkog stvaralaštva, da kažem, likovnih kolonija, preko festivala, preko dramskih programa, poetskih, do određene izdavačke djelatnosti. U tom smislu moramo da zadovoljimo nekoliko važnih kriterijuma. Prvi je decentralizacija kulture. U prethodnim godinama imali smo situaciju da je čak 3/4 budžeta išlo na grad Banja Luku. Nesumnjivo je da je grad Banja Luka u našim okvirima jedna kulturna metropola sa najvećom koncentracijom radnika u oblasti kulture, najvećim brojem ljudi koji i konzumiraju kulturne sadržaje,
i onih stvaraoca koji znaju kako se aplicira i kako se to realizuje. Moramo uvažavati i potrebe ljudi u malim sredinama. Stoga smo našli mjeru da je tada taj iznos izbalansiran. On je po prilici pola-pola. Tu dobivamo na značaju, dajemo na značaju prije svega tu funkciju decentralizacije u kontekstu da i neke kulturne sadržaje, da li su to kulturno-umjetnička društva, da li su tu večeri poezije, da li su to likovne galerije ili neki drugi kulturni sadržaj, filmski festivali koji se mogu održavati i u manjim sredinama. Mi želimo da kažemo da Vlada Republike Srpske vodi ravnopravnu politiku i u domenu distribucije sredstava za kulturu. Sa druge strane, također, imamo snažnu potrebu da naglasimo šta je to što treba da vuče Republiku Srpsku naprijed. Šta je to što može imati oznaku brenda Republike Srpske u bilo kom segmentu i u kom domenu Republika Srpska može napraviti iskorak u širem smislu. To je veliki izazov sve nas. Ja ću biti slobodan večeras i da kažem svoj lični stav. Sa sredstvima kojima imamo za segment kulture, ja kao resorni ministar prije svega apsolutno nisam zadovoljan. Sredstvo od 500.000 maraka za sadržaj iz domena kulture i 800.000 maraka za programske aktivnosti institucija od republičkog značaja u oblasti kulture, govoreći o Narodnom pozorištu Republike Srpske, Muzeju savremene umjetnosti, Narodnoj univerzitetskoj biblioteci i čitavom nizu još drugih institucija, je apsolutno nedovoljen. Ali to je ono što danas mi kao društvo možemo da damo. Šta je tu vrlo važno reći? Da mi težimo i onom što se zove elitizam i elitistički iskorak. I u pravom smislu riječi napravili smo nekoliko podviga. Oni se dešavaju ovih dana. Prvi je Venecijansko bijenale i Mladen Miljanović. Sjajna poruka da Republika Srpska je imala predstavnika u okviru Bosansko-Hercegovačke postavke u paviljonu u Veneciji koji je ušao u top 10 prema anketi renomiranog časopisa Panorama Venecijanskog bijenala koji se održava svake dvije godine. Postavka Mladena Miljanovića je uvrštena za ono što oni kažu must see. Drugim riječima, doći u poziciju među 88 izlagača iz čitavog svijeta, da budete u top 10 je u pravom smislu riječi podvig. Važna je i druga poruka. Prvo, Mladen Miljanović je nastavnik na Univerzitetu u Banjoj Luci. To je sjajna referenca za Akademiju umjetnosti. To je sjajna preporuka za druge mlade ljude koji će za 4 godine ponovo predstavljati Bosnu i Hercegovinu, ali u dresu Republika Srpska. Na istom tom bijenalu u Veneciji. Da i oni imaju priliku da budu na takvom mjestu ako svojim radom to zasluže. A o tome će odlučivati najpozvaniji ljudi, ne iz politike, nego selektori, prije svega iz struke. Kao što je to ovaj posao ove godine sjajno uradila gospođa Sarita Vujković i direktorica muzeja Ljena Labović. Bio je tu i kolega Irfan Hošić, selektor iz Sarajeva. Što hoću da kažem? Da jednostavno mi smo uspjeli sa sredstvima Vlade Republike Srpske i ministarstva, drugi dio je dalo Ministarstvo civilnih poslova, da napravimo taj veliki iskorak na međunarodnom planu. Druga dimenzija su nam sajmovi knjiga. Bio je sajm u Leipzigu, bili smo na sajmu knjiga u Solunu, očekuju na sajam knjiga u Banjoj Luci, sajam knjiga u Beogradu. I to je prilika za promociju naših književnika. U Solun su išla 4 naša književnika, u Leipzig su išla 2 naša književnika. Drugim riječima, dajemo priliku i da se ljudi koji stvaraju na srpskom jeziku, koji promovišu srpsku kulturu i drugi građani, normalno, promovišu i van granica Bosne i Hercegovine. Možemo govoriti o čitavom nizu i drugih još
iskoraka u domenu drugih, da tako kažemo, vidova izražavanja, međutim, oni su više fokusirani na pojedinačna rješenja. Jedna od takvih je režiser Grabež koji je sa filmom o doktoru Laziću, ali isključivo kao lični projekat uz pomoć radiotelevizije Republike Srpske, se pojavio godine, ako se ne varam, u Kataru. Snježan Lalović također sa autorskim projektom se pojavio na festivalu dokumentarnog filma u Moskvi. Klaudija Krkotić, operska pjevačica i docent na, u stvari viši asistent na Muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu, na koncertima u Moskvi. Drugim riječima, čitav niz mladih, veoma uspješnih ljudi ostvaruje i te uspjehe. E pa to je ono čemu težimo. I sa snažnom potrebom da tim ljudima pomognemo. Nažalost, sve ove kojima sam pomenuo nismo mogli pomoći. Ali to ne znači da nećemo naći načina. Pažljivo sam vas slušao, nisam vas htio da prekidam. Pomenuli ste u prethodnom odgovoru zaista da ste i sa postojećim budžetom, odnosno sa sredstvima Vlade Republike Srpske, postigli, da kažemo, zaista znatne rezultate. Međutim, vi ste, kako ste preuzeli mandat, zaista obišli, da kažemo tako, dobar dio Republike Srpske, razgovarali ste naravno i sa direktorima kulturnih institucija širom naše Republike. Htio sam ovdje da vas pitam, možda ste dijelom malo i odgovorili na moje sljedeće pitanje, a to je upravo stanje u pozorištima širom Republike Srpske. Imamo s jedne strane ograničen budžet, relativno malo sredstava za te namjene, ali da li možda ministarstvo može na neki način i njima da pomogne? Pozorišna umjetnost je svijet za sebe. Mi smo imali priliku da preko sinoć vidimo jednu sjajnu predstavu po tekstu Petra Kočića u režiji Stele. Uh-huh. Evo, nemojte mi zamjeriti što nisam siguran za prezime. Uh-huh. A to je predstava vjerovatno koja se danas može pojaviti na svakoj sceni. Ne na prostoru bivše Jugoslavije, nego daleko šire. To je predstava koja Republiku Srpsku treba da predstavi u sasvim novom svjetlu. Energija tih mladih ljudi koji su dijelom, manjim dijelom, članovi profesionalnog ansambla Narodnog pozorišta, a većim dijelom članovi Kulturno-umjetničkog društva Veselin Masleša je u pravom smislu otkrovenje. Njihova druga predstava, Kuhinja, također je vrhunsko ostvarenje u tome i napokon imamo predstave sa kojim Republika Srpska može ići u druge centre i da pokaže u pravom smislu riječi vrhunska ostvarenja. Neću da govorim o dječjem pozorištu koji sa svojim predstavama od Tužnog princa pa dalje ima sjajnu produkciju. Svaka od ovih pozorišnih kuća ima po 4 premijere na godišnjem nivou. I mi smo obezbijedili sredstva, upravo ona o kojima sam govorio na početku ovoga dijela, kroz programske aktivnosti tih institucija da stimulišemo i premijere i da se taj repertoar vidi u drugim dijelima Republike Srpske. I sada dolazimo do suštinskog pitanja. Na koji način omogućiti da u drugim centrima, prije svega stavljam akcent na univerzitetske centre, u istočnom dijelu Republike Srpske, treba da obogate kulturni život. Imamo situaciju da školujemo studente u Trebinju, u Foči, u Zvorniku, na Palama, u istočnom Sarajevu, u Doboju, u Bijeljini, u centrima, da ne pominjem Vlasenicu, u centrima koji imaju veoma nizak opšte kulturni, opšte civilizacijski uslov za život i rad studenata. I sad zamislite da u tim sredinama, nekim od tih sredina, školimo mlade akademske sutra ljude koji nisu bili u poziciji da gledaju i domaća ostvarenja, da ne govorim međunarodnim, u domenu pozorišne umjetnosti. A od njih očekujemo velike iskorake. Pa kako smo mi to onda društvo? Pa mi imamo vrlo visoke ciljeve da želimo da školujemo mlade, obrazovane ljude visokih stremljenja i etičkih, i kulturnih, i stručnih, pa onda i mi kao društvo moramo omogućiti da i u tim sredinama se takvi sadržaji mogu da vide. E tu je uloga ministarstva, da mi kroz projekat decentralizacije kulture omogućimo da se Narodno pozorište Republike Srpske sa svojim predstavama, koje su primjerene prije svega
tehničkim mogućnostima, scena na kojima će igrati, u sredinama koje sam pomenuo, mogu dio reportara da prikažu. Sa druge strane, moraju i lokalne zajednice na nivou gradova, Prijedora, Doboja, Bijeljine, Istočnog Sarajeva, Trebinja, da u svojoj mikrosredini, na nivou svoje regije, afirmišu kulturne aktivnosti. Pa ne možemo sve prebaciti na Banja Luku i reći narodno pozorište, dječije pozorište, muzej savremene umjetnosti treba da se pojavi u svakoj opštini, u svakoj mjesnoj zajednici. To nije moguće. Mi želimo da osposobimo ove institucije iz oblasti kulture za vanserijska, izvanredna dostignuća kakva i ostvaruju. A rekao sam u primjerima Muzeja savremene umjetnosti i ovih pozorišta, ali isto tako da potaknemo i da na lokalnim nivoima niču institucije koje mogu da prate i da očekuju pomoć kao od starijeg brata, od ovih institucija koje imaju značajniju pomoć od Republičke. E pa to je naša vizija decentralizacije kulture, to je naša vizija kulturne politike u Republici Srpskoj. Ministre Mutavdžija, zaista vam hvala za ovaj prvi intervju Bel televiziji. Na samom smo kraju emisije. Iskreno se nadam da smo se večeras uspjeli osvrnuti barem na neka od najaktuelnijih pitanja, sigurno ih je mnogo, ali isto tako se nadam da ćete nam se ponovo odazvati i da ćemo naravno imati priliku da ponovo razgovaramo. Sa zadovoljstvom. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama. Novo izdanje emisije Bel Gost pogledajte na našem programu za tačno 7 dana. Do tada, doviđenja i prijatno.